Poštovani gledalci, želimo vam dobro veče. Pratite informativnu emisiju Hronika San. U najavi izdvajamo. Do samo prije mjesec ili dva glavni problem u našoj zemlji bio je nedostatak vakcina. Danas ih ima dovoljno, međutim interes za cijepljenje je opao. U Bosni i Hercegovini protiv koronavirusa je vakcinisano oko 220.000 građana, što je, mora se priznati, zabrinjavajuće mala brojka. U Unsko-sanskom kantonu do danas je doprimljeno više od 55.000 doza vakcina različitih proizvođača, a tek oko 14.000 građana primilo je dvije doze, što je, ako posmatramo ukupan broj stanovnika u Unsko-sanskom kantonu, tek nešto više od 5% vakcinisanih. Prilog kolega s radio televizije Unsko-sanskog kantona. Za razliku od prvih dana vakcinacije, kada se tražila vakcina više, danas imamo sasvim drugačiju sliku. Vakcine su tu, međutim, mali je broj zainteresiranih građana. Mi dajemo šansu ipak starima. Preboljeli smo inače koronu i vani smo. U kojoj zemlji? U Austriji. Tamo što radite? Ja radim u produkciji, pravimo saobraćajne znakove. Još nas niko ne pritišće, pa čekamo. Ali inače, mnoge firme već pritišću radnike, ja? Ne. Ne, zbog čega ne? Hvala. Ne. Mi nismo test objekti. Da? Ima ljudi što treba da testiraju to prije nego što se nadaju. Mislite, sumnjate u nešto? Sumnjam u sve. U sve. Zabrinjava i razmišljanje mladih osoba, antivaksera, koji u dogledno vrijeme mogu predstavljati veću prijetnju nego sama pandemija. Ti nećemo se vakcinisati. Da je to nešto dobro, to bi svak bi se vakcinisao, ne bi čekao da ga natjeraju. Jer to će za godinu dvije skroz nestati ta priča i to je to. Ko je primio, primio je. Protivnici vakcinisanju su pristalice teorije da su građani žrtve farmaceutske industrije i korumpiranih elita, čime se najveći broj stručnjaka ne slažu. U Centru za vakcinaciju i revakcinaciju Doma zdravlja Bihać, danas ali proteklih dana, vlada slab interes za vakcinaciju. Tek stotinjak na dan, za razliku od ranijeg perioda kada je dozu znalo dobiti 700 osoba. Odaziv nije idealan, to moramo naglasiti. Apeliramo ovim putem da se građani dođu cijepiti jer manji je rizik od cijepiva nego od zaraze. Dom zdravlja Bihać trenutno raspolaže sa 100 doza Sinopharm vakcina i oko 2200 doza AstraZeneca, koja u većini zemalja, pa i kod nas, nije na dobrom glasu. To je jedan od razloga slabog odaziva građana Bihaća. Najveći razlog necijepljenja jeste što su ljudi malo skeptični na sami izbore cijepiva. Najveća skepsa je upućena prema AstraZeneca, koja je u mom mišljenju pogrešna. I dobar dio zato što taj period revakcinacije ljudi imaju ljetne planove za godišnji i ne vjeruju da su u stanju doći na zakazani termin za revakcinaciju. U Unsko-sanski kanton do danas je dopremljeno više od 55.000 doza vakcina različitih proizvođača, a tek oko 13.800 građana primilo je dvije doze, što je, ako posmatramo ukupan broj stanovnika u kantonu, tek nešto više od 5% vakcinisani. Na nivou Federacije Bosne i Hercegovine prosjek je nešto veći. U ovom trenutku, znači, cijepljeno je 12% stanovništva starijeg od 18 godina kojima se preporučuje cijepljenje, a drugom dozom, znači potpuno je cijepljeno 7% stanovništva. S obzirom na izraženo nezainteresiranost za vakcinisanje u glavnom gradu naše zemlje, mnogi se pitaju koliki je rok trajanja vakcina i hoće li silne doze koje ovih dana pristižu u našu zemlju ostati neiskorištene. Rok trajanja je 2 godine, uskladištene će biti u skladištima Hercegovina lijeka koji ima veliko kapacitete skladištenja. Kako saznajemo u Zavodu za javno zdravstvo, do kraja dana u Unsko-sanski kanton bit će dopremljena još 402 doze Pfizera i 3960 doza AstraZeneca, dok se isporuka od 2500 doza Sinopharma očekuje sutra. Doktori apeliraju da cjepivo nema alternativu i zasigurno će spriječiti najteže oblike kliničke slike.
Visoke temperature i rast broja korisnika tokom ljetnih mjeseci svake godine povećaju potrošnju vode na području općine Sanski most. I pored toga, u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija doznajemo da je vodosnabdjevanje Sanskog mosta za sada uredno i stabilno, te da se u narednom periodu ne očekuju prekidi u isporuci vode. Prema dosadašnjem iskustvu, svake godine u augustu potrošnja vode je u značajnom porastu, ali građani nemaju razlog da brinu da će biti isključenja jer Sanski most posjeduje dovoljne količine vode i zahvaljujući postrojenju za preradu pitke vode koje posluje u sastavu javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, svi korisnici gradskog vodovoda svakodnevno i na vrijeme imaju dovoljne količine vode u svojim domaćinstvima, istakao je rukovodilac spomenutog postrojenja Mensur Seferović. U proteklih mjesec dana je došlo do značajnog povećanja proizvodnje vode. Ono što možemo konstatovati da je to uzrokovano dolaskom naših sugrađana, povećanje broja korisnika, naravno i onda su i veće potrebe za pitkom vodom na području općine Sanski most. Ono što možemo reći jeste da javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija d.o.o. Sanski most u proteklih mjesec dana nije imalo problema sa vodosnabdijevanjem, imali smo dovoljne količine proizvedene vode da odgovorimo jel tim potrebama. Ono što bih još htio dodati jeste da smo u proteklom periodu svjedoci smo povoljnih vremenskih prilika, zaista nije bilo negativnih, tako kažem, posljedica na vodu za piće. Sve analize koje smo radili u proteklom periodu su bile pozitivne, odnosno voda je bila zdravstveno ispravna kako sa fizikalno-hemijske strane, tako i sa mikrobiološke strane. Evo, možemo biti svjedoci da su naši sugrađani u prošlom periodu pili zdravstveno ispravnu vodu, ona koja odgovara pravilniku za vodu za piće. Postrojenje posjeduje i internu laboratoriju u kojoj se vrši zdravstveno-higijenska ispravnost vode za piće, a dodatni monitoring vrši Zavod za javno zdravstvo Unsko-Sanskog kantona i svi rezultati analiza pokazuju da je voda ispravna za piće, navode u ovom komunalnom preduzeću. I pored toga što meteorolozi za naredni period najavljuju nastavak sušnog perioda, to neće izazvati redukcije u isporuci vode. Međutim, iz ovog preduzeća pozvali su građane da racionalno koriste vodu za piće. Za restrikcijama u ovom periodu neće biti potrebe. To je, za sad imamo dovoljne količine vode. Ono što možemo reći jeste i uvijek apelujemo da se, da tako kažem, pravilno koristi voda, da se vodi računa u samoj potrošnji vode, da bi imali dovoljne količine za neki naredni period. Ono što je istina jeste da su najavili vremenske prilike da će ostati u ovom obimu, da je suša pred nama i tako dalje. Međutim, u ovom periodu možemo biti sigurni da imamo dovoljne količine vode i evo, iskreno se nadam da će, naravno, uz ovaj apel da redovno vodimo računa kako trošimo vodu, na koji način, ostati na ovom nivou i da ćemo i ovu godinu uspjeti pozitivno završiti na taj način da ćemo i cijelu godinu imati uspješno vodosnabdijevanje na području cijele općine Sanski most, naravno u onom dijelu kojem upravlja javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija d.o.o. Sanski most. Inače, za teritoriju Sanskog mosta javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija najvećim dijelom vrši distribuciju vode iz postrojenja za preradu pitke vode koje se nalazi na izvorištu rijeke Zdene. Vodovodni sistem trenutno pokriva preko 11.500 priključaka, a sastoji se od preko 300 km primarnog i sekundarnog vodovoda. Inače, strateški i dugoročni plan ovog preduzeća je proširenje distributivne mreže i spajanje što većeg broja domaćinstava na gradski vodovod. Pored toga, u posljednje vrijeme intenzivirane su i aktivnosti na stavljanju u funkciju izvorišta Dabar, s kojeg bi se također grad snabdjevao vodom, što će u velikoj mjeri rasteretiti izvorište Zdene i osigurati stabilno i nesmetano vodosnabdjevanje što većeg broja stanovništva u Sanskom mostu. Vodopad Blihe je danas prepoznatljivo turističko blago općine Sanski most i ovih dana ga posjećuju brojni turisti. Brigu o ovom prirodnom resursu preuzelo je javno komunalno preduzeće Sana, ulaz se odnedavno i naplaćuje.
Naša ekipa je posjetila vodopad i uvjerila se da su posjetitelji veoma brojni, a prema nekim informacijama prosječno se bilježi više stotina posjeta. Posjetiocima se na ulazu naplaćuje karta koja za odrasle košta 3, za djecu 1, dok članovi organizovanih skupina preko 10 posjetilaca plaćaju po 2 marke. Uočili smo da se prostor održava i da nema smeća niti otpada, a mala primjedba odnosi se na plastične vreće koje su povezane za silaznu ogradu i u koje posjetioci mogu odlagati otpatke jer se dešava da ih psi lutalice i druge životinje često otrgnu. Vodopad je danas postao ekonomsko dobro koje se može dobro iskoristiti, a na ovoj lokaciji obavljaju se i fotografisanja vjenčanja. Podsjetimo da je u nacrtu strategije upravljanja ovim lokalitetom koncesionar predstavio ideje o izgradnji vidikovca, uređenju pješačkih staza, izgradnji ziplajna za adrenalinski doživljaj, ljuljaške iznad vodopada i druge sadržaje. U posljednje 2 godine vodopad je postao pristupačniji nakon što su izgrađene drvene staze koje vode u njegovu neposrednu blizinu, a u njihovu izgradnju uloženo je oko 200.000 maraka. Vodopad Blihe ili Blihin skok predstavlja prirodnu znamenitost, pa je na osnovu zakona stavljen pod zaštitu kao spomenik prirode. Bliha se na to mjesto lomi niz stijenu visoku 56 metara, stvarajući nadnaravnu prirodnu ljepotu. Vodopad ima naučnu i turističko-rekreativnu vrijednost i dio je parka prirode Blihin vodopad, koji obuhvata širi prostor ovog lokaliteta sa površinom od 50 kvadratnih kilometara. Vodopad rijeke Blihe posjeduje idealnu konfiguraciju za skoro sve sadržaje koji se vežu za turizam prirodnog parka od ambijenta, ugostiteljstva, rekreacije pa do drugih sadržaja ekoturizma. Na velikim konjičkim utrkama koje su održane protekle subote u Velikoj Kladuši viđeni su sjajni konji utrke, a u glavnoj utrci pobjedu je odnijelo grlo Tender Rock, vlasništvo Jasmina Okčića iz Sanskog mosta. U organizaciji konjičkog kluba Krajišnik te uz podršku vlade Unsko-sanskog kantona, općine Velika Kladuša te velikog broja sponzora, za vikend su na hipodromu Drmaljevo održane velike međunarodne konjičke trke. Nekoliko hiljada građana okupljenih na hipodromu Drmaljevo najveći i najbolji su dokaz koliko u Unsko-sanskom kantonu vlada zainteresiranost ovdašnjih ljudi za ovaj sport. Upravo to je potvrdila i dobra organizacija tradicionalnih međunarodnih utrka bez obzira na različite probleme. I pored toga što su domaćini gajili velike ambicije kada je u pitanju finalna pobjeda, trofej Velike Kladuše odnijeli su sanjani, tačnije Jasmin Okčić. Pa sad u Kladuši je bio u subotu, osvojio prvo mjesto. I dobra konkurencija bila i dobro strke bila. A trči dobro, on je dokazao da je dobar i trči kako kod me već 5 godina trči dobro. Kupljen gore u Mađarskoj. 5. godina, zadovoljen sam sa njim kako trči. Trči bio je u Srbiji, trčao, imao 2/3, imao 1/5, jedan put pobjedio i to je tako. Sport je taki. Ja dolazim ovdje ujutru, dođem u 6 i do 10, nekad do 11. Pa onda odem kući pa dođem opet na oči od 5 do noći. Ujutru jašemo kad je sad hladnije vrijeme, a posle podne hranimo, kupamo i... Pored Thunder Rocka, Okčić posjeduje i grlo Mr. Machine, koje je također osvajalo trofeje i nagrade na brojnim natjecanjima u zemlji i inostranstvu. Uzgoj trkaćih konja u ovoj porodici je tradicija koja se prenosi s koljena na koljeno, a ovaj sport je nemoguć bez velike ljubavi i entuzijazma. Pa to je isto Mr. Machine od jednog iz Sazina. Mehagi, Harbaš, isto kupio ga doga Mugjerana. Isto ako od mene, ovaj prodoga, ostao kod mene u treningu, a u dobar koji 19 pobjeda i već imao kod nas. Trči dobro. Dobio u Saon, dobio u Bihoću. Je sad gori bio 4. A u dobro sport je takav. I vrati se to sve ako konj da je dobar i da valja. Evo ovaj isto Mr. Machine, taj koji nikad nije ni ovoga gazde košto 10 peniga, ni onega, sve on to zarađivo. Kad je dobar konj i kad upada u nagrade, može se onda to.
Samo problem je ako nije dobar konja, ne mogu svi biti ni dobri. Gdje god ti pođeš, sad zabijaj, treba ti 1000 maraka. Dodeš jednim konjom, upisa, jahač, hrana. Did Rahmetli je to držao, pa stričev, pa eto mi sad unčad, pa sad eto i naša djeca i u mene. Imam 4 djece, svi su za to, vole to i... U proteklih nekoliko godina Sanski most je postao sredina poznata po uzgoju trkaćih konja koji postižu sjajne rezultate na brojnim natjecanjima. Na predstojećem memorijalu Alija Izetbegović, koji će se održati u Bihaću, Okčić ima velike ambicije i nada se novim nagradama i trofejima. Do kraja emisije slijedi i prognoza vremena. Danas je u Sanskom mostu bilo pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 24, a dnevna 33 stepena. Sutra se u našem gradu očekuje mjestimično oblačno, moguća slaba kiša. Vjetar slab do umjerene jačine sjeverni. Jutarnja temperatura zraka iznosit će 19, a dnevna 31 stepen. Biometeorološke će prilike biti razmjerno povoljne. Stabilne atmosferske prilike pridonijet će dobrom raspoloženju većine ljudi. Za izbjegavanje i ublažavanje tegoba izazvanih vrućinom preporučuje se da izbjegavate boravak na direktnom suncu i teži fizički rad u najtoplijem dijelu dana. Oblačite laganiju i prozračnu odjeću, konzumirajte laganiju prehranu i uzimajte dovoljne količine tekućine te koristite adekvatnu zaštitu od štetnog UV zračenja. Toliko, dragi naši gledaoci, u večerašnjoj emisiji Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.